sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Aleksandar Vučić dobio je tokom gostovanja na RTS-u šokantnu vest sa Kosova i Metohije. Jedan od članova obezbeđenja iznenada je u sred emisije prišao Vučiću i predao mu papir i pokazao poruku na mobilnom telefonu. Da li je nešto važno? Upitao je Vučićev voditelj nakon kraće pauze. Vučić je odgovorio da je u pitanju presuda apelacionog suda kojim je potvrđena kazna od godinu dana zatvora nekadašnjem ministru uprave i lokalne samouprave iz redova Srpske liste Ivanu Todosijeviću zbog izjave o Račku. Ivan Todosijević je prvostepeno osuđen krajem 2019. godine u Prištini zbog izjave koju je dao na obeležavanju 20 godina od NATO bombardovanja u Zvečanu, kada je naveo da je slučaj Račak izmišljen i iskorišćen kao povod za bombardovanje.